Poreska uprava najavila je da će youtubere, freelancere, programere i druge koji su na stranim platformama teretiti krivičnim ili prekršajnim prijavama ukoliko do kraja mjeseca ne prijave prihod. Ostala je po strani bitna informacija. Tim paketom obuhvaćeni su i oni koji se bave izdavanjem nepokretnosti, takozvani stan na dan. Ovdje na udare neće da budu IT sektor koji ima svoje kompanije i koji, znači, redovno plaća porez na dobit pravnih lica i koji to radi kroz, znači, privredni sistem samog zakona. Znači, ovim zakonom, odnosno ovim novim propisima i ovim novim lovom na veštica, tako da ga nazovemo, su obuhvaćeni ti takozvani freelanceri. Šta su freelanceri? Oni koji iz, da li doma svog ličnog ili iz neke kancelarije odrađuju te velike IT poslove ili, znači, ta narodno rečeno programiranja za strane kompanije ili strane naručioce. Tako da može se uzeti i sa druge strane posmatranje onih koji su vlasnici krupnih kapitala, IT kapitala, koji plaćaju poreze, doprinose na radnike, koji plaćaju porez na dobit, koji plaćaju mnoge druge poreze i funkcionišu kao normalno jedno privredno lice, i da na drugoj strani imate te takozvane freelancere koji povremeno obavljaju ili konstantno obavljaju poslove za IT industriju i to rade, ono što bi se reklo, na crno. Kad su u pitanju manje svote novca, razumijem, mi pre svega ovdje mislimo na naše doznake iz inostranstva, znači i to je zakonom regulisano, da kad je u pitanju pomoć svojim članovima porodice, to se ne tretira u smislu zakona o porezima na dohodak građana za poresku osnovicu, odnosno za nešto što treba oporezivati. Tako da oni koji primaju neke simbolične doznake iz inostranstva i koji to mogu opravdati, znači oni nisu na udaru zbog ovog zakona.